Posle dva vezana poraza, Pirotsko jedinstvo gostilo je Đerdap iz Kladova. Domaći tim bio je bliži pobedi, ali je susret završen nerešeno 1-1. Gosti su prvi pripretili preko Mihajlovića, ali je sreća bila uz Novomalce. Gostujući igrač pogodio je prečku. Najkonkretniji u napadu kod jedinstva bio je Milošević. Njegov udarac u 23. minutu odbranio je golman Matejević. U 37. minutu poslednog kornera, majstorija Bojana Kostića, povratna lopta do Miloševića, jedinstvo vodi sa 1-0. Od tog trenutka po jakoj kiši i teškom terenu domaćim bolji, ređale su se prilike. U finišu prvog poluvremena Milošević šutira preko gola. Na početku drugog dela pokušao je Petković, a potom i kontakt Milošević i Matejevića u 16-tercu gostujućeg tima, ali sudija Đorđević procenjuje da to nije bilo za kazneni udarac. U 75. minutu, posle asistencije Vacića, Đorđević ima 100% priliku, vara čak i protivničkog golmana, ali šutira pored gola. Dva minuta kasnije, ponovo je Đorđević neprecizan. I kako to biva u fudbalu, usledila je kazna. U 85. minutu jednu sumnjivu situaciju u 16-tercu domaćeg tima arbitar izbora je ocenio kao igranje rukom. A Lazarević iz kaznenog udarca postavio konačan rezultat jedinstvo Đerdap 1-1. Do kraja utakmice prilike su imali Petković i Milošević, ali nije bilo promene rezultata. Pa bili smo bliži pobedi, ali šta da kažem, fudbal se igra za golove. U ovoj utakmici dosta smo promašili da bi pobedili. Mi mogu samo da čestitam momcima jedne druge ekipe na borbenosti. I šta drugo da kažem, šta je tu je, idemo dalje. Imamo u sredu kup Balkanski i spremamo se za Belu Palanku u nedelju. To bi bilo to. U sredu jedinstvo igra kup utakmicu Dimitrovgradu protiv Balkanskog, a narednog vikenda u 21. kolu zone istog gostuju u Beloj Palanci gde se sastaje sa ekipom Rajko Mitić.